Hvala lijepo. Dobar dan svima. Drago mi je vidjeti vas u ovako lepom broju. Dozvolite najprije da predstavim našu grupu koja radi na Institutu za biološka istraživanja Siniša Stanković. Ovo je grupa mladih ljudi i entuzijastičnih naučnika koji se bave proučavanjem imunskih procesa, autoimunskih procesa u animalnim modelima dijabetesa i multipla skleroze. Mi smo dobili od Fonda za nauku Republike Srbije u okviru programa IDEJE, projekat koji nosi akronim GUT2AID, što bi imalo dvoznačno značenje da gut, odnosno creva, dođu u pomoć ili da dođu u pomoć autoimunskim bolestima. Možete nas pratiti na Facebook stranici GUT2AID i na sajtu gutaid.rs koji smo organizovali. Naš institut ove godine slavi 75 godina od postojanja i to je isto jedan lep jubilej koji bih želela da pomenem. Najpre, danas ću govoriti o masnom tkivu, o njegovoj strukturi i funkciji. Potom ću govoriti šta se dešava kada dolazi do razvoja gojaznosti, kakve se to promjene dešavaju u masnom tkivu. Akcenat je na komplikacijama koje uzrokuje gojaznost, a potom prelazim na imunski sistem creva i pokušat ću da vam objasnim koja je to veza između gojaznosti i imunskog sistema creva. Takođe, pokušat ću na kraju da vam objasnim koje su mogućnosti za promenu delovanjem bilo na delovanje bilo hranom ili delovanjem na mikrobiotu. Najpre mogla bih da vas pitam, kada kažem masno tkivo, šta je neka prva asocijacija koja vama pada na pamet? Masno tkivo je za većinu ljudi izvor frustracije. To je tkivo koje je, odnosno neki višak koji ljudi uglavnom pokušavaju da se otarase. I za većinu ljudi to jeste tako, nažalost, kada kažem za većinu ljudi, mislim na naše podeblje, evropsko i na američko. U drugim delovima sveta to, nažalost, nije tako, ali ovde govorimo o gojaznosti. Kada je otkriveno masno tkivo, nije po sebi bilo izvor nekih preteranih, da kažemo, oduševljenja. Histološki posmatrano, to su ćelije koje su popunjene lipidnim kapima. Smatralo se da su ove ćelije prosto samo rezervoar za energiju u našem organizmu i da je osnovna uloga masno tkiva skladištenje energije u vidu lipidnih kapi. Danas znamo sigurno da to nije tako i da u poslednjih 30 godina imamo pravo jednu revoluciju u razumevanju i izučavanju masno tkiva. Tako dolazimo do novih saznanja o njegovoj funkciji, o njegovoj uticaju masno tkiva na metabolizam. Dakle, ove ćelije, da kažem, uslovno rečeno nepretrano interesantne, različite u dijametru, i ove slike je napravila naša draga koleginica Sanja Despotović. Kada kažemo masno tkivo, najčešće se misli na belo masno tkivo, iako ono nije jedino, i ono se ugrubo može podeliti na subkutano i visceralno. Subkutano masno tkivo je ovde pokazano plavom bojom i pored ovog dela u glavi nalazi se oko struka i na bokovima. Visceralno masno tkivo se nalazi unutar organizma između organa i tako možemo ovde videti mezenterično visceralno masno tkivo, zatim gonadalno i na različitim drugim mestima. Dakle, ove dve vrste masnog tkiva suštinski imaju različite genske profile i samim tim i dosta različite funkcije koje prevazilaze opseg ovog predavanja, ali prosto je nekako moja dužnost da vam na to skrenem pažnju. Druga vrsta masnog tkiva koju ste sigurno svi čuli je mrko masno tkivo. Ono se razvija u drugom trimestru, kasnom drugom trimestru trudnoće i služi da bebe po rođenju imaju izvor toplote, da ih zaštiti od hladnoće dok ne razviju sposobnost drhtanja. Kod odraslih ljudi se nalazi u ograničenim delovima. Kod odraslih ljudi koji su normalno uhranjeni se nalazi u oblasti vrata, nalazi se u leđnem delu lopatica i ramenog dela i leđnem delu abdomena.
Kod ljudi se brown masno tkivo smanjuje sa godinama i također je manje mrko masno tkivo u onim delovima planete gdje su više temperature, što i jeste logično obzirom da je njegova funkcija donekle i danas ugreje. Pošto ja strašno volim kako se procesi dešavaju na nivou molekula i na nivou ćelija, onda sada moram i da ne mogu da ostanem dužna da ne objasnim kako se u ćeliji može njenim delovanjem dobiti toplota. Sva hrana koju mi unesemo u organizam u većem ili manjem meru završava da bi se od nje dobili bilo neki prekursori, bilo da se od nje dobije energija. Ta energija u ćelijama se dobija u vidu molekula adenozin trifosfata ATP-a i u svim ćelijama na unutrašnjoj strani mitohondrije postoji ovaj kompleks koji uz pomoću koenzima Q i citohroma C dovodi do stvaranja elektrohemijskog gradijenta sa prolaskom protona i potom se dovodi do stvaranja molekula ATP-a. U ćelijama mrkog masnog tkiva postoji ovaj dekuplujući protein u QCP1, uncoupling protein, koji u stvari dovodi do razdvajanja ovih procesa, odnosno ove protone. Prolazak protona kroz mašineriju UCP1 dovodi do stvaranja toplote, do jedne egzotermne reakcije. Mrko masno tkivo kao takvo, dakle, nas čuva od hladnoće i ono što je bitno jeste da svi ovi delovi gdje se nalazi mrko masno tkivo se dreniraju direktno u sistemsku cirkulaciju te na taj način dozvoljavaju brže raspoređivanje ugrejane krvi u ostatak organizma. Za procjenu količine i merenje količine masnog tkiva kod ljudi se najčešće koriste relativno jednostavne metode kao što je određivanje obima kuka i struka i računanje nekih odnosa ili merenje nabora kože kaliperom. Najčešće korišćeni rezultat, najčešće korišćena vrijednost je indeks telesne mase, dakle vrijednost koja se dobije kada masu osobe u kilogramima podelimo sa kvadratom visine u metrima. Dobijamo rezultat koji nas može svrstati u neku od ovih postojećih kategorija. Dakle, imamo pothranjenost, normalnu telesnu masu, odnosno kada je neko uhranjen taman onoliko koliko bi trebalo, prekomernu telesnu masu, gojaznost i patološku gojaznost. Ono što bi ovdje napomenula jeste da bi u stvari idealno bilo kada bi se u stvari ovaj opseg vrednosti BMI-a podešavao prema polu, prema uzrastu, prema genetskom i etničkom poreklu. To vam samim tim govori da masno tkivo nije isto raspoređeno kod muškaraca i žena, također nije isto i u određenom uzrastu, a naravno postoji razlika prema genetskim faktorima i prema etničkom poreklu. Precizno merenje, dakle, ova podešavanja bi bila idealna za precizne naučne istraživanja, ali ono što bi bilo najpreciznije jeste da se koristi ovako nešto. Dakle, dobijanje precizne količine masnog tkiva u organizmu, merenje CT scanom ili MRI metodama. Ovdje imamo jedan poprečni presek odraslog muškarca, gdje je ovdje narančastom bojem u stvari odbojeno ono subkutano, potkožno masno tkivo, dok je ono visceralno, odnosno među organima, obojeno žutom bojom. Ovo je mezenterično, ovo je perirenalno. To su naravno skupe metode koje zahtevaju dosta vremena i praćenja, ali suštinski bilo bi idealno kada bi se to tako radilo. Nažalost, gojaznost je proglašena još odavno, negde 1970. Ja mislim da je proglašena epidemijom i smatra se da u sadašnjem trenutku oko 2 milijarde ljudi je gojazno, dok oko 600 miliona ima prekomernu telesnu masu, dok oko 600 miliona ljudi ima gojaznost. To jeste problem zato što postoje brojne komplikacije koje izaziva gojaznost kako kod muškaraca, tako i kod žena. Najčešće ono što ide pod ruku sa gojaznošću jeste razvoj insulinske rezistencije i tip 2 dijabetesa. Nažalost, ljudi koji imaju razvijenu gojaznost imaju mogućnost od razvitka kardiovaskularnih različitih oboljenja, kao što je povišen krvni pritisak, a također smo i tokom ove pandemije koronavirusom vidjeli, dakle, da gojazni ljudi imaju povišenu sklonost ka razviću bolesti COVID-19.
Također bih htjela da pomenem da je stvarno zastrašujuće koliko je u stvari dece gojazno i koliko je ovo tema o kojoj se treba, kojom se treba baviti, o kojoj treba razgovarati. Preuranjena gojaznost, odnosno gojaznost kod dece dovodi do preuranjenog puberteta. Također mršavost kod dece može dovesti do izostanka menstrualnog ciklusa kod devojčica. To su sve neke stvari koje po mom mišljenju treba da se, da se obrate pažnju, da se sa njima govori o, sa decom. Ukratko sam vam pomenula, dakle, da postoji belo i brown masno tkivo. Ono što njih čine su adipociti. Adipociti su, dakle, kao što sam rekla, ovi beli koji imaju primarnu ulogu za skladištenje energije i također oni nam omogućavaju izolaciju i zaštitu naših unutrašnjih organa i ovi koji se nalaze u potkožnom sloju također štite i našu kožu. Također, belo masno tkivo je endokrini organ, o čemu ću govoriti kasnije. Rekla sam vam i da brown masno tkivo ima mogućnost da nas zagreje, zato što dolazi do stvaranja toplote, takozvanom nedrhtećom termogenezom. Postoje i ovi takozvani beige ili bright adipociti i njih je otkrio naš naučnik Lončar 1991. godine, koji je u stvari izlagao miševe hladnoći i utvrdio je da u njihovom belom masnom tkivu dolazi do promene, da to masno tkivo postaje više brown. I brown masno tkivo, odnosno bež masno tkivo, se može indukovati, dakle, hroničnim izlaganjem hladnoći i ono, pored funkcije u skladištenju energiju, može biti i imati ulogu u proizvodnji toplote. Ono što je zanimljivo jeste da se jako puno istraživanja radi na tu temu, da se pokuša zabraoniti belo masno tkivo, odnosno da na taj način se beli fenotip prevede u bež i da na taj način se smanji gojaznost. Da bi se to uradilo, koriste se agonisti adrenergičkih receptora koji, nažalost, kod miševa daju dosta dobre rezultate u model sistemima, dok kod ljudi su neki selektivni agonisti dali probleme u kardiovaskularnom sistemu, dok također nije bilo pretarano mnogo uspeha sa kod gojaznih ljudi. Svejedno, ovo jeste oblast jako velikog interesovanja i velikog istraživanja, zato što je nekako prosto primamljivo. Roze, adipociti, oni su lepi i značajni zato što nastaju iz belog masnog tkiva tokom trudnoće i imaju važnu ulogu u sekreciji mleka tokom laktacije. Žuti adipociti, oni su potpuno, imaju potpuno drugačiju ekspresiju gena i sastav lipida u odnosu na ove ostale pomenute tipove adipocita. Oni se zanimljivo nalaze u kostima, u koštanoj srži i samim tim, iako njihova uloga nije potpuno jasna, poznato je da imaju važan doprinos hematopoezi, odnosno formiranju imunskih ćelija, ali samim tim imaju, pretpostavlja se da imaju i veliku ulogu u formiranju različitih leukemija, u nastanku različitih leukemija. Rekla sam da je masno tkivo endokrini organ. Kada se kaže endokrini organ, misli se da jedno tkivo utiče na drugo tako što izlučuje određene hormone koji se sistemskom cirkulacijom imaju udaljeno mesto od delovanja. Otkriće da je belo masno tkivo endokrini organ je počelo sa otkrićem leptina i adiponektina. Oni su adipokini po analogiji citokina koji su medijatori imunskog sistema, tako su ovde adipokini medijatori adipoznog sistema. Leptin, kao kada je otkriven, je bio, očekivalo se da dovede do određene revolucije u rešavanju problema gojaznosti. On je bio proglašen hormonom sitosti i očekivalo se da će davanje leptina gojaznim ljudima smanjiti njihovu potrebu za hranom. Do toga nije došlo, zato što u stvari gojazni ljudi tokom svoje gojaznosti razvijaju i rezistenciju, odnosno otpornost na delovanje leptina. Kada je leptin nizak u organizmu, to jeste definitivno znak da je u toku gladovanje, ali egzogeno davanje ne dovodi do revertovanja gojaznosti. Leptin može biti koristan kod ljudi koji imaju
urođen nedostatak leptina, što je u stvari retko. Adiponektin je adipokin koji je veoma značajan jer ima povećava unos glukoze i masnih kiselina u masno tkivo i u stvari je jedan antiinflamacijski adipokin. Takođe, masno tkivo kao endokrini organ je zanimljiv zato što u stvari oslobađa i, na primer, hormon estrogen. Takođe, masno tkivo može praviti i druge molekule kao što su lipoprotein lipaze, koji je enzim koji razlaže, zatim proizvodi proteine kao što je apolipoprotein E, koji je značajan za transport lipida. Takođe, ono o čemu ću govoriti kasnije, jeste da i samo masno tkivo može biti izvor citokina, koji su ovde pobrojani, kao što su faktor nekroze tumora, interleukin 1, interleukin 6, koji su generalno proinflamacijski citokini. Takođe, i mrko masno tkivo je proglašeno za endokrini organ, zato što ono proizvodi, između ostalog, ova dva molekula, takozvani bioaktivni lipidi, vrlo komplikovanog naziva, ali poenta je da ti bioaktivni lipidi dovode do unosa glukoze i masnih kiselina u mišiće i masno tkivo. Sada je sledeće pitanje šta se u stvari dešava u masnom tkivu tokom gojaznosti i masno tkivo, kao što sam rekla, se sastoji od adipocita. Kada se dešava pozitivni energetski balans, odnosno kada mi više jedemo nego što trošimo, onda sva ta energija koju smo uneli hranom mora negde da se skladišti. To je pozitivan energetski balans koji se ocrtava na masno tkivo koji onda dovodi do povećanja veličine ovih adipocita. I fascinantno je meni bar da se adipociti koji su veličine recimo 30-40 mikrometara mogu porasti do dijametra 100 mikrometara, što je povećanje u zapremini od oko 10 puta. Dakle, dolazi do njihove hipertrofije, odnosno povećanja veličine, takođe dolazi do stvaranja novih adipocita iz preadipocita koji se nalaze u masnom tkivu odrasle osobe koja je uhranjena taman koliko treba. Samo to iscrpljivanje preadipocita dovodi do smanjivanja unosa, smanjivanje osetljivosti na insulin. Samim tim dovodi do smanjivanja unosa glukoze u tkivo, samim tim takođe dolazi i do pada količine raspoloživog adiponektina. To je proces koji može da traje neko vreme i ako pozitivan energetski balans se i dalje nastavlja i dalje dešava, onda više nemamo raspoloživih preadipocita koji će dati nove adipocite i imamo jednu situaciju da imamo prevelike ćelije koje onda zbog te njihove glomaznosti zapadaju u stanje hipoksije. Hipoksija je kada ne može da se dopremi kiseonik iz okružujućih kapilara. Hipoksija za ćelije je signal da nešto žestoko nije u redu, da je na redu nekakvo zapaljenje, nekakav proces koji nije dobar i samo po sebi dovodi do ekspresije proinflamacijskih gena. Na taj način se amplifikuje ovaj proces koji sam već pomenula i dolazi do proizvodnje proinflamacijskih citokina i do smanjenja adiponektina, povećanja leptina. Kada više nema nigde da se stavljaju slobodne masne kiseline, onda dolazi do njihovog prilivanja. Prelivanje u sistemsku cirkulaciju, potom taloženja u druge organe, kao što je jetra, kao što je masno, kao što su mišići. Dakle, dolazi do stvaranja masne jetre kod ljudi koji su gojasni. To se zove ektopična akumulacija lipida, a ovaj proces prisustva slobodnih masnih kiselina u cirkulaciji u stalnom i povišenoj koncentraciji se naziva lipotoksičnost, da bi se potenciralo da u stvari slobodne masne kiseline su štetne za druga tkiva. To su eksperimenti koje smo i mi radili u našoj laboratoriji kada smo izlagali, na primjer, pankreasna ostrvca povišenim koncentracijama pankreasna ostrvca beta ćelija, popunjena sa beta ćelijama, kada smo ih izlagali zaista pankreasna ostrvca u prisustvu visokih koncentracija masnih kiselina odumiru.
U masnom tkivu zdrave osobe koja je uhranjena tamanko ko treba, postoji neka antiinflamacijska sredina koju održavaju makrofagi fenotipa M2 i regulatorne te ćelije. One su tu da, uslovno rečeno, pospreme tkivo, da otklone mrtve ćelije, da drže stanje u nekom antiinflamacijskom stanju. Kada se dešava ova pomenuta ekspanzija, ta antiinflamacijska sredina se prevodi u proinflamacijsku i dominiraju M1 makrofag i CD8 ćelije i dolazi do smanjenja količine regulatornih te ćelija. Ono što je jedan od mehanizama koje bih htela da pomenem jeste da slobodne masne kiseline, ove koje više nemaju kuda da idu, se vezuju za jedan receptor koji se zove TLR4. On je inače receptor eksprimiran prvenstveno na ćelijama imunskog sistema, recimo, ali takođe je prisutan i na, odnosno otkriven je u kontekstu imunskog sistema, ali je otkrivena i njegova prisustvo na adipocitima, na endotelu krvnih sudova, na pomenutim ćelijama imunskog sistema, makrofagima i u hepatocitima. I na taj način vezivanje tih slobodnih masnih kiselina za TLR4 u drugim tkivima govori da dolazi do, da je to u pitanju jedno inflamacijsko stanje i u stvari njegovo vezivanje dovodi do širenja proinflamacijskog stanja. Postoje još i druge stvari koje se vezuju za TLR4, ali poenta priče jeste da sama gojaznost po sebi dovodi do širenja inflamacije i da je to najčešće okarakterisano kao stanje inflamacije niskog intenziteta, da bi se razlikovalo od stanja inflamacije koje se, na primjer, dešava prilikom sepse. Dakle, pokušala sam da vam objasnim kako inflamacija u masnom tkivu dovodi do drugih metaboličkih poremećaja, odnosno kako dovodi, na primjer, do razvoja insulinske rezistencije. Insulinska rezistencija znači da ćelije praktično ne mogu da unesu glukozu, da signal insulina se ne sprovodi u samoj ćeliji. To znači da mišići i masno tkivo reaguju tako što prestaju da unose glukozu, a jetra reaguje tako na insulinsku rezistenciju što povećava sintezu glukoze. To sve dovodi do stanja hiperglikemije i ovo stanje se zove glukotoksičnost u paraleli sa lipotoksičnosti, gde je u stvari glukoza stalno povišena u sistemskoj cirkulaciji, nije dobra za brojne ćelije. Razvoj, rekla sam da pored insulinske rezistencije dolazi do razvoja dijabetesa tipa 2. Insulinska rezistencija kod genetski podložnih ljudi dovodi da dođe do razvitka dijabetesa tipa 2 kada pankreas više ne može da izluči više insulina. Pankreas koji reaguje na tu stalno povišenu glukozu i stalno prima signal da nema dovoljno insulina, insulina ima, samo on ne može da ostvari svoju funkciju. Pankreas pokušava da nadomesti i da nadomesti i da nadomesti produkciju insulina i kada to više prosto ne može, to je jedna od tačaka kada se razvija dijabetes tipa 2. Pošto se mi bavimo molekulskim i ćelijskim nivoima, ja bih voljela da iskoristim ovu priliku da vam objasnim kako se razvija insulinska rezistencija na nivou ćelije. Dakle, ovo je jedna od ovih ćelija koje treba da reaguju na insulin, kao što je, na primjer, adipocit ili ćelija masnog tkiva. Receptor za insulin se nalazi na površini te ćelije. Vezivanje insulina za receptor dovodi do kaskade događaja određenih u ćeliji na kraju, ali to je uvek kaskada, nikad nije jedan događaj, zato što bi, kad bi bio jedan događaj, ne bi bilo mogućnosti za regulaciju na više mesta. Dakle, to je jedna kaskada koja dovodi do na kraju spajanja ove GLUT4 vezikule sa ćelijskom membranom. Kada se GLUT4 nađe u ćelijskoj membrani, onda on dozvoljava ulaz glukoze u ćeliju. Kada postoji insulinska rezistencija, ovaj ovde proces je zaustavljen, prekinut. To znači da glukoza više ne ulazi u ćeliju. Molekuli koje sam ja pomenula u prethodnom slajdu, kao što je interleukin 1, pogotovo TNF, on je jedan od prvih koji je otkriven, slobodne masne kiseline, dovode do, na različite načine, prekidanja ove unutarćelijske komunikacije. To je razvoj insulinske rezistencije na molekulskom nivou. Takođe bih ovde skrenula pažnju da je jedan od
od molekula koji dovodi do prekida u prenosu ovog signala, upravo lipopolisaharid, deo bakterija koje će posle imati ulogu o čijoj ulozi ću kasnije pričati. E sad polako da pređemo na imunski sistem. I moje pitanje je, kada kažem imunski sistem, opet šta vama prvo padne na pamet? Nisam mislila da stvarno govorite, nego samo da se zapitate dok ja malo popijem vode. Imunski sistem je dakle naš odrambeni sistem i on ima brojne funkcije, takođe ima brojne komplikacije, ali ajde za sada samo zarad ove priče da kažemo da je imunski sistem naš odrambeni sistem i da nam pomaže u odbrani protiv bakterija. Recimo to tako. Creva, kada smo učili u srednjoj osnovnoj školi, učili su nas da su creva prvenstveno apsorptivni organ. Znači, sva hrana koju mi unesemo, poenta je da se u tankom crevu izvuku nutrijenti, a da se u debelom crevu izvuče voda i elektroliti, po principu da što više se izvuče iz hrane koju smo uneli. Međutim, u našim crevima žive brojne bakterije. I sada, kako u našim crevima žive brojne bakterije i kako sada imunski sistem creva koji je prisutan tu, iako nisu creva samo apsorptivan organ, kako onda imunski sistem dozvoljava da tu sad kod nas žive bakterija, istovremeno nas čuva i brani od bakterija. I to je po meni jedna od lepota imunskog sistema, zato što je te bakterije se nazivaju mikrobiota, a imunski sistem je taj koji ih toleriše. Mikrobiota su arheje, virusi, bakterije, protozoe, gljivice, sve razni mikroorganizmi koji mi imamo bilo u našim ustima, bilo u urogenitalnom traktu, bilo na koži ili bilo u crevima. Fascinantan je podatak i dalje meni fascinantan da u našim crevima postoji jednak broj ovih klica koliko mi imamo ćelija u našem organizmu. To je 10 na 13, sa 13 nula iza, što je opet impresivan broj. Mikrobiota creva je razvila simbionski odnos sa čovekom tokom zajedničke evolucije. Šta to znači? To znači da se oni nalaze u jednoj zajednici u kojoj oba profitiraju. Jasno je kako mikrobiota creva profitira od čoveka, u našim crevima je njima lepo i toplo, imaju hranjive materije. Čovek sa druge strane od njih ima koristi u smislu varenja, zato što stvari koje mi unesemo u organizam treba da se razlože do jednostavnih jedinica da bi bile unete unutar ćelija. Dosta od tih stvari koje se unesu se ne mogu razložiti. Mi nemamo gene koji kodiraju enzime koje će to razložiti, međutim bakterije imaju. Mi koristimo, praktično pozajmljujemo njihove enzime i oni nama razlažu hranu i omogućavaju nam unos nekih stvari za koje mi inače ne bismo mogli ili bismo morali da unesemo te gene u svoj genom. Takođe, mikrobiota creva obezbeđuje zaštitu od enteropatogenih bakterija, zato što enteropatogene bakterije su one koje su loše i njih suštinski ima opet manje nego ovih koje su dobre. I ono što je najbitnije i najvažnije jeste da mikrobiota creva omogućava pravilno razvijanje nervnog i imunskog sistema čoveka. Odnosno, bez mikrobiote mi ne možemo dobro razviti svoj imunski sistem. Kada se u bilo kom scenariju dešava narušavanje ravnoteže između količine, u bilo kom smislu, bilo da je u pitanju porast patobionata ili da je gubitak komensala ili da je gubitak diverziteta uzrukovan, na primer, prekomernim unosom jednolične hrane, onda se to stanje naziva disbioza i ukazuje dakle, da nešto opet tu nije kako treba i da će imati nekakve posledice. Disbioza je pokazana poredeći mikrobiotu zdravih ljudi naspram neuhranjenih, naspram gojaznih, kod ljudi koji imaju autoimunsko oboljenje, kod ljudi koji imaju neurološke poremećaje. Sada, koja je veza gojaznosti i mikrobiote? I ovde sam htela da vam pokažem kako izgleda nešto što se koristi za uzgajanje miševa koji mogu da žive u uslovima potpuno bez klica.
To su takozvani germ-free miševi koji se gaju u ovakvim velikim kutijama. I zanimljivo je da ti miševi kada se stave na masnu dijetu, na dijetu u kojoj 60% od svih unetih kalorija potiče iz masti, dakle, kod tih miševa ne dolazi do razvoja tako dramatične gojaznosti kao što dolazi kod onih koji su, da kažem, gajeni u običnim uslovima, konvencionalnim uslovima. Oni također ne razvijaju insulinsku rezistenciju za razliku od onih koji su gajeni u konvencionalnim uslovima. Također, ono što je zanimljivo jeste da kada sada tim germ-free miševima date mikrobiotu ovih koji su gajeni u konvencionalnim uslovima, dobijate razvitak gojaznosti, insulinske rezistencije i glukozne netolerancije. Po meni je ovo poprilično jak dokaz da je mikrobiota ima ulogu u regulaciji metabolizma kod čoveka. I utvrđeno je da kod ovih gojaznih, kako miševa, tako i ljudi, postoji razlika, da postoji disbioza i da postoji povećano prisustvo ovih filuma firmikuta, a smanjeno prisustvo filuma bakteriodeta. Šta se to dešava u imunskom sistemu creva u gojaznosti? I pošto zbog vremena sam ja malo skratila priču o imunskom sistemu creva, ali ću ovde pokušati ukratko da je nekako, da vam je približim, a i u prethodnim predavanjima je bilo baš lepih priča o imunskom sistemu creva, tako da se nadam da će ono što ja kažem ovde biti dovoljno da razumete šta se dešava naspram gojaznog stanja. Dakle, imunski sistem creva, ovo je jedan niz epitelnih ćelija koje su tu gusto spojene da nas štite od prodora bakterija, mikrobiote koje se nalazi ovde u lumenu creva. Mi sve vreme svoje crevo održavamo u nekom stanju tolerancije. Mi sve vreme, odnosno ne mi, nego ćelije, ćelije sve vreme, na primjer, uzimaju, sampluju dendritske ćelije, uzorkuju stvari iz lumena i prezentuju ih drugim ćelijama i govore im budite u, da kažem, mirnom stanju. Mi proizvodimo razne antimikrobne peptide da bi u stvari ipak malo, da kažem, sklanjali te bakterije. Mi imamo debeli sloj mukusa, veći u debelom crevu nego u tankom crevu, ali mi svejedno imamo mukus koji je jedan želatinozni prekrivač koji nas štiti od prodora bakterija. Sve ove ćelije su tu da otprilike signaliziraju nemoj ubijati, nemoj napadati, nemoj ih isklanjati i reaguju na kada počne da se dešava promena, odnosno kada u gojaznosti kada počnu da bakterije prodiru. Zašto u gojaznosti bakterije prodiru? Zato što se ovaj mukus smanjio, zato što su se ove veze između ćelija olabavile. Sve se to desilo zato što je dostalo do smanjenja ovih ovde ćelija koje su u stvari trebale da kažu ovim ćelijama stisnite se blizu ili ne dozvolite prodor bakterija. Dakle, u stanju gojaznosti u crevima dolazi do prodora bakterija i njihovih delova, onaj pomenuti LPS, u creva, odnosno dalje u organizam. Takođe, dolazi do promjena u imunskom profilu ćelija, koje sada počinju da reaguju i da dovode do opet nekog inflamacijskog procesa u crevu. Samim tim to za sebe vuče promene u drugim tkivima sa razvojem gojaznosti. Ja sam pomenula onaj TLR4, receptor koji se nalazi bilo na, koji se nalazi, kao što sam rekla, i na ćelijama jetre i na ćelijama adipocita, ćelijama masnog tkiva, odnosno adipocitima. I to je, na primjer, jedan od mehanizama kako taj LPS, koji je sad prodro zato što su se ćelije razlabavile i situacija promenila, kako on aktivira ove druge ćelije i kako on dovodi do širenja gojaznosti. Takođe, se pretpostavlja da jedan od mehanizama jeste da dolazi do smanjivanja ovih, da kažem, da dolazi do smanjenja ovih molekula koji dovode do povećane osetljivosti na glukozu. Jedan od mehanizama jeste da dolazi do smanjenja sekretornih IgA antitela, ovih ćelija koje sekretuju IgA i do smanjenog IgA.
To je sve jedan proces u kome, dakle, se promene u crevu reflektuju na promene u, na promene u drugim tkivima. Ono što bih još želela na kraj, za kraju da ispričam jeste kako uticati. I na internetu možete naći različite načine kalorijske restrikcije, bilo fastinge, bilo metabolic renewal, svašta može da vam iskoči, i to su prosto, ljudi to reklamiraju, prodaju. Ja ne bih ulazila u to prosto šta to znači, ali bih se ovde posvetila ovim drugim nekim zdravorazumskim stvarima na koje mi možemo uticati. No, ono što vam prvo pada na pamet je veličina porcije. Ono što vam sigurno drugo pada na pamet je fizička aktivnost. Ono što takođe nekima je naravno palo na pamet jeste da onda se daju ove bakterije koje su, za koje se pokazalo da su korisne, kao što je ova Akkermansia mucinifila koja živi u onom mukusu. I utvrđeno je naravno da kod u određenim patološkim stanjima, kada se mukus stanje, da nema ni Akkermansia i da dolazi do prodora. Tako da su urađene istraživanja u kojima je davana ova bakterija i dovela je do, odnosno njeno oralno davanje je dalo do izvesnog poboljšanja u metaboličkoj slici. Takođe, stalno se potencira da treba unositi puno vlakana. Šta znači unositi puno vlakana? Tu bih se vratila na ovaj slajd u kome se govori u stvari o tome da vlakna su svi oni kompleksni polisaharidi o kojima sam pričala, koje mi praktično možemo da stvarimo i kroz naš organizam, zato što za njih nemamo enzime, i koji velikim delom prolaze nesvareni. Onda se nađu u debelom crevu gde ih u stvari preuzimaju bakterije koje to mogu da urade i one svojim radom dovode do proizvodnje masnih kiselina kratkog lanaca, propionilbutirat acetat u pitanju, i one su primarne, vrlo brzo ih preuzmu naše epitelske ćelije i one su veoma značajne za epitelske ćelije zato što ih dovode do ovog, imaju metabolitski senzor ove masne kiseline kratkog lanca i dovode, dakle, do povećanja onih pozitivnih mehanizama o kojima sam govorila. Takođe se govori stalno da na radost naše dece da treba da se jede karfiol, da treba da se jede brokoli, da treba da se jede prokelj, ili različite vrste kupusa. To su sve biljke koje pripadaju familiji povrća koje su bogate u AHR ligandima. AHR receptor se nalazi na ćelijama i vezivanje njih ovih liganada za taj receptor dovodi do povećanja ovih, na primjer, interleukina 22, koji opet je onaj koji tera ćelije da se zbliže ili utiče na proizvodnju drugih, na primjer, antimikrobnih peptida. Takođe, pročitala sam zanimljivo, dakle, istraživanje u kome su dva najčešće korišćena emulgatora sa kojima se mi susrećemo, kao što je karboksimetilceluloza ili polisorbat, dovode do štetnih posledica kod miševa u smislu prodora LPS-a u organizam i narušavanja kliničke slike. Dakle, suštinski treba izbjegavati ovakve stvari i to se zove ultraprocesovana hrana, odnosno treba izbjegavati, treba u momentima kada vi možete, možda je bolje da napravite neki kolač umesto da kupite neke koje imaju različite, jel, između ostalog emulgatore. Takođe, postoji i zdravorazumski princip, dakle, da se koriste antiinflamacijska hrana, uslovno rečeno hrana, koja je bogata, na primjer, omega-3 masnim kiselinama ili polifenolima, zato što je to neki antiinflamatijski princip. Takođe, rađeno je dosta istraživanja sa različitim davanjem probiotika ili prebiotika miševima i sad ovde opet po meni bi trebalo da se stavi izvesna zagrada, odnosno izvesna distanca, zato što mi sve vreme uzimamo probiotike, prebiotike i posmatramo ih kao da je to najuvraženije. Ono što je problem u datoj priči jeste da
da bi ja uzela probiotik, ja mislim da bi meni prvo trebalo da se odredi mikrobiota i da se vidi zašto ja sad uzimam taj probiotik. To bi bilo u nekom idealnom svetu. Deluje da ne škode, a da možda mogu da pomognu, ali to je isto vrlo, po meni, nekako tanak led. Ne mogu da se zanemare, naravno, u ovom uticaju i razmatranju gene i epigenetske regulacija. Takođe, ono što je zanimljivo jeste da društvo u kome mi danas živimo, mi smo konstantno izloženi različitim reklamama za grickalice, za šećere, za razne stvari koje mogu da se unesu, i tu prvenstveno mislim na našu decu i da ih treba prosto učiti da to radije preskoče. Konzumentsko društvo u kome živimo. Takođe, samo ću još kratko reći da su mapirani, da kažem, neuralni putevi koji dovode do toga da mi pomalo grickamo, jedemo, dobijamo zadovoljstvo od toga, i da u stvari je tu neki zaključak da gojaznost u stvari nije pitanje samo volje i našeg tog nekog, neke odluke da nešto hoćemo ili nećemo, nego je stvar i navike, i da je u stvari mapirano kako mi mic po mic dolazimo do toga da u stvari lagano razvijamo gojaznost. Tako da bih ja u stvari volila da savjetujem da ako imate opciju između popite sok od jabuke ili pojedite jabuku, radije uzmite pojedite jabuku, zato što ćete sa sokom uneti samo šećer, a sa jabukom ćete uneti one pektine. Pektini su oni nesvarljivi polisaharidi koji su ona priča koja je vezana za masne kiseline kratkog lanca. Kada vas, na primjer, u mene u apoteci pita da li ću da uzmem Feralgan sa šećerom ili bez šećera, ja sam prvo reagovala pa bez šećera, ali onda u stvari sam shvatila da bi radije uzela sa šećerom, jer ako nemam šećer, znači da imam veštački zaslađivač koji je tu da održi ukus. Ja mislim da treba obratiti pažnju i na etikete, zato što ako pogledate koliko ste vi uzeli ste jogurt sa smanjenim procentom masnoće, a obratite pažnju koliko je tu u stvari dodato šećera da bi se održao ukus. Na kraju bih pozvala da prosto unosite one naše najstarije i najbolje probiotike, a to je naravno kiseli pupus i jogurt u bilo kom obliku. Što se tiče crnog hleba, tu lično imam dilemu koju i dalje nisam razjasnila. Nama su rekli da je u stvari, ne crnog hleba, nego hleba od celog zrna pšenice, nama su rekli da je mikrobiota naša imala problem kada smo mi prestali da jedemo hleb od celog zrna, da smo otprilike izgubili dobru populaciju, dobar deo populacije mikrobiote, zato što se tu u stvari u tom opnu koje je oguljene nalaze ti nesvarljivi polisaharidi. A onda opet drugi su mi rekli da smo mi ogulili to zrno, zato što u stvari u tom zrnu, to zrno je jako spoljašnji omotač, je jako pogodan za razvoj različitih gljivica, i da je veći problem ta gljivica i njeni toksini koje ona proizvodi nego sama. Tako da imate ljude koji smatraju da treba jesti isključivo crni hleb, imate ljude koji smatraju da treba jesti isključivo beli hleb, zato što je manja šteta od samog belog hleba nego od tih toksina koji dopiru od gljivica. To ostavljam možda za neku dilemu ili za neku diskusiju. Zahvaljam vam se na pažnji i mogu da odgovorim na neka pitanja ako ih ima. Hvala.